Juče objavljene epidemiološke mjere prema kojima je nevakcinisanima, ukoliko ne posjeduju negativan PCR ili brzi test, zabranjen ulazak u tržne centre u Crnoj Gori, već su stupile na snagu i počele su da se primjenjuju. U najveći tržni centar u glavnom gradu većina je ušla u trenutku dok smo snimali, neki ipak nijesu mogli, a među njima je ni neki zaposleni. Čisti je bezobrazluk. Kardioimunološke testove ne mogu dodati mjesec dana. Gdje ima testova? U bolnici. Ja ne smijem da se vakcinišem dok to ne odradi. I šta sad? Dostanem bez posla, jel? Ne znam šta je u pitanju. 4 godine radim tu i treba dostanem bez posla. Mi smo došli iz bara, ne možemo sad da završimo što smo htjeli da potrgujemo. Potvrda mi neke kao trebaju. Mislim da svako ima slobodu da kaže šta misli. Ako ja želim da se vakcinišem, to je moje lično pravo. Ako ne želim, to je to. Hoće li te ova mjera ubijediti da se vakcinišeš? Neće. To je moj stav. Inspektori su još sinoć izašli na teren kako bi tržne centre upozorili da će se danas kontrolisati COVID potvrde. U najvećem tržnom centru u zemlji, kako su objavili, nepravilnosti jutros nijesu uočene, a inspekcija je sve pozvala na poštovanje mjera uz napomenu da se kontrole nastavljaju. Sinoć su inspekcije obišle sve tržne centre radi upozorenja da će se danas kontrolisati COVID potvrde. U Delti jutros nije bilo uočenih nepravilnosti. Na svim ulazima su kontrolisane potvrde i bez koje nije moguće ući. Pozivamo sve da poštuju mjere, kontrole se nastavljaju. Osim tržnih centara, kontrola COVID potvrde važi i za ulazak u unutrašnjost ugostiteljskih objekata, gdje ovu mjeru nastavljaju da ignorišu. Mladi, najčešći gosti kafića, najmanje su vakcinisani. Stariji ne vjeruju ni da će posljednje mjere biti stimulans da to učine, ali neki mladi misle da ipak postoje razlozi zašto će se sada konačno vakcinisati. Ako nije zainteresovan neko, neće ni u buduće. A trebalo bi, moj bi im bio predlog da to obavezno urade. Iskreno, većina njih su u fazonu sad kad su ove mjere donijete da dođu da se vakcinišu i sad se čekaju redovi odmah da se vakciniše, kad će 14 dana da prođe, da mogu u Deltu malo da dođem, da šopingujem. Za sada nema zaključavanja i policijskog časa, to se, poručile su zdravstvene vlasti, upravo želi spriječiti novim mjerama koliko god nepopularne bile.